drugoj u nekoliko zemalja. Učesnica prve vize šampionka druge sezone realitija Zadruga Luno Đigani nedavno objavila svoj pevački prvenac pesmu iz spot za numeru 9. krug. Điganeva je napravila veliki uspeh jer je za samo 4 dana njen spot zabeležio više od 4 miliona pregleda. Sada se Luna pohvalila još jednim uspehom, pokazala je trending listu zemalja u regionu. Uspela je da bude prva u Makedoniji, a druga je u nekoliko zemalja Srbiji, Crne Gori, Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj i Sloveniji. Što se tiče prvog mesta na trendingu, u Srbiji Luna je imala tu nesreću da gotovo u isto vreme spot objavi YouTube giganti Bubo Koreli, Đala Brat i Sanidah. Oni još uvijek drže tron sa nepunih 8 miliona pregleda za 6 dana.